Nakon što je sinoć operativni centar uprave policije MUP-a kantona Sarajevo u 22 sata obaviješten da se u ugostiteljskom objektu na području općine centara, poznato vam je o kojem se ugostiteljskom objektu radi, nalazi određeni broj lica te da je organizovana određena zabava, odmah je na mjesto događaja upućeno više policijskih patrola uprave policije MUP-a kantona Sarajevo i tom prilikom su potvrdili da su tačni navodi prijave koja je zaprimljena. Preduzeli su mjere i radnje na provjeri identiteta i tom prilikom su u objektu zatekli 16 osoba čiji je identitet provjeren i za tih 16 osoba će biti izrečene prekršajne sankcije. Također daljim operativnim radom policijski službenici uprave policije MUP-a kantona Sarajevo su došli do saznanja da su još tri osobe koje su prethodno napustile objekat prije dolaska policijskih službenika uprave policije također bile prisutne na navedenoj zabavi, to jeste da su prekršile određene aktuelne mjere Federalnog štaba civilne zaštite koje su donesene s ciljem sprečavanja širenja koronavirusa uslijed proglašenog stanja prirodne nesreće na području federacije i također i za te tri osobe će biti izrečene prekršajne sankcije od strane nadležne organizacione jedinice uprave policije MUP-a kantona Sarajevo. Uprava policije MUP-a kantona Sarajevo i ministarstvo u cjelini na čelu sa policijskim komesarom, odnosno ministrom, su opredjeljeni da su svi građani jednaki pred zakonom i svi koji, za koje se utvrdi da su bili na mjestu će biti prekršajno sankcionisani u skladu sa zakonom. Što se tiče lokala, dakle, policijski službenici su sačinili posebnu informaciju. Odmah tokom noći je ostvaren kontakt sa nadležnim službama, odnosno nadležnim inspektorima nadležne inspekcije. Oni su upoznati o događaju, informacija će biti proslijeđena kako bi isti poduzeli mjere i radnje svoje nadležnosti. Ukoliko se utvrdi da je eventualno neko od osoba koje su bile na predmetnom događaju bio već predmetom važećeg rješenja o izolaciji, u tom slučaju će se pokrenuti eventualno utvrđivanje krivične odgovornosti. Za svakog pojedinca za kojeg se utvrdi da je počinio više prekršaja, izreći će se dakle i više prekršajnih sankcija u skladu sa odredbama Zakona o prekršaju.